Maturanti iz Rudog, koji su lakše povrijeđeni u sinoćnjoj saobraćajnoj nezgodi na putu Priboj-Kokin Brod, nakon što im je ukazana ljekarska pomoć u bolnici u Priboju, pušteni su kućama. Učenici su samo inicijativno organizovali jednodnevni izlet u Radojno kod Kokinog Broda, a tokom povratka u autobus je udario putnički automobil. Od 24 koji su pregledani, 9 je upućeno na odeljenje hirurgije naše bolnice. Od njih 9, 4 smo zadržali tokom noći radi dalje dijagnostike i posmatranja. 2 maturanata iz škola u Rudom i 2 odrasla lica koja su bila u drugom automobilu. Oni su zadržani tokom noći. Jutro su obavljene dodatne dijagnostičke procedure, tako da su oboje maturanata i dečak i devojčica koji imaju lakše telesne povrede otpušteni jutro s kući na dalje kućne lečenje, a 2 odrasla lica su zadržana do daljnjeg dok se obave još dalje dijagnostičke procedure.